Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da je bombardovanjem najprije Republike Srpske, a potom i Srbije, NATO ispisao najsramnije stranice istorije na evropskom kontinentu od završetka Drugog svjetskog rata. Vazdušnim operacijama na Republiku Srpsku NATO se otvoreno svrstao na jednu stranu u građanskom ratu u BiH i uticao na konačan ishod rata. Osiromašeni uranijum koji je u tim operacijama bačen na teritoriju i Srpske i Srbije i danas ubija našu djecu, pa se može reći da NATO operacije 24 godine poslije imaju pogubne efekte po Republiku Srpsku i njen narod, rekao je Dodik povodom 9. septembra, dana sjećanja na žrtve NATO bombardovanja u Republici Srpskoj. Komentarišući bombardovanje Srpske od strane NATO-a, premijer Srpske Radovan Višković nedavno izjavio da će srpski narod ko zna koliko narednih godina trpjeti posljedice NATO bombardovanja i da zato Republika Srpska ima jasan stav u pitanju NATO-a. Radili su to što su radili, bombardovali su ovaj narod, ovu zemlju, ovu teritoriju osiromašenim uranijumom i to ćemo sigurno da i pokoljenja koja se danas rađaju imat će posljedice toga. Zato Republika Srpska ima jasan stav po pitanju NATO-a. Hvala vam, daleko vam kuća od naše bila. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Srpske Duško Milunović rekao je da je u bombardovanju NATO pakta na Republiku Srpsku smrtno ubijeno 46 vojnika, ranjeno 98, ubijeno preko 50 civila, dok ih je preko 120 teže ili lakše ranjeno. Ovaj datum smo ustanovili kao datum od važnih datuma u novijoj istoriji, da se prisjetimo naših žrtava, da se prisjetimo i toga da pored toga što su upotrijebili ogromne vojne potencijale, bombardovali su našu teritoriju nekonvencionalnim sredstvima, osiromašenim uranijumom koji je zabranjen po međunarodnim konvencijama i koji će ostaviti trajne posljedice po naše stanovništvo i po našu zemlju. Predsjedavajući kluba poslanika SNSD u parlamentu u BiH, Staša Košarac, zahvalio je vladi Srpske odboru vlade za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova na prihvatanju njegovog prijedloga da se 9. septembar obilježava kao dan sjećanja na žrtve NATO bombardovanja. On je podsjetio na činjenicu da je bombardovanjem Srpske tokom 1994. i 1995. godine NATO prvi put od osnivanja te alijanse upotrijebio vojnu silu. U napadima NATO na Republiku Srpsku učestvovale su SAD, Velika Britanija, Francuska, Turska, Njemačka, Italija, Holandija i Španija.